počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U zajedničkoj akciji pripadnika policije Srbije i Austrije uhapšeno je 26 osoba koje se sumnjiče za trgovinu narkoticima, saopštilo je danas Ministarstvo unutrašnjih poslova. U toj akciji su na teritoriji Austrije uhapšena 24 državljana Srbije, jedan Austrije i jedan Crne Gore. Kako se navode saradnjom Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave kriminalističke policije, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala i policije Austrije, otkriveno je 14 laboratorija za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima i zaplenjena je velika količina narkotika. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović prisustvovao je danas tradicionalnom otvaranju granice na tromeđi Srbije, Mađarske i Rumunije kod naseljenog mesta Rabe, koje organizuje regionalna saradnja Evroregije Dunav-Kriš-Moriš-Tisa. Predsjednik Mirović rekao je da je saradnja u okviru Evroregije uspešna, te da u prilog tome ide i kontinuirano dvodecenijsko trajanje tog Evroregiona, što, kako je istakao, pokazuje smisao njenog osnivanja i postojanja. Cilj ovog evroregiona u budućnosti biće smanjivanje razlika u ekonomskom razvoju i kvalitetu života, a sa druge strane očuvanje specifičnosti koje su naše bogatstvo, naveo je Mirović. Završne pripreme za centralnu ceremoniju Dana Ministarstva unutrašnjih poslova, koja će biti održana sutra u 12 sati na platou ispred Doma Narodne skupštine, su u toku, a policijski službenici i učesnici svečanosti privode kraju finalna uvežbavanja. Pomoćnik komandanta žandarmerije Dragan Vasiljević pozvao je građane da dođu i zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova proslave Dan Ministarstva unutrašnjih poslova. U okviru 13. festivala dečijeg folklora Razigrana mladost u Novoj Pazovi, sinoć je održan prvi koncert. Razigrala se mladost kroz lepotu i raznolikost narodne nošnje, pesama i igara, ukrašena osmesima. 13. međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost otvorio je Goran Krkobabić, direktor manifestacije, uz naglasak da od dva dečija festivala u Srbiji, koja se nalaze pod okriljem CIOF-a, jedan je u Novoj Pazovi. Iz inostranstva ove godine učestvuju grupe iz Crne Gore, Republike Srpske, Ukrajine i po prvi put iz Kine, plesna grupa Prolećni pupoljci iz Šangaja. Naša grupa se najviše fokusira na decu, na učenje dece plesu i naša deca veoma vole da plešu i dobre su u tome. Savjetnik za kulturu ambasade Kine u Srbiji je naglasio da postoji dobra kulturna saradnja između ove dve zemlje i izrazio uverenje da će razmena programa biti još više. Igri žmaču. Kakva je to koreografija? Pa ona je, jeste kratka, lepa je, ima puno pesama. Lepe su igre jako. Publika je lepo reagovala na naše igre i mnogo mi sviđa sve. Od ove godine festival je dobio epitet manifestacija od opšteg interesa opštine Stara Pazova. Naša manifestacija, ova Razigrana mladost, pokazuje da je naša opština Stara Pazova, s time i mesto Nova Pazova, na kulturnoj mapi Srbije zauzima jako bitno mesto, ne samo Srbije nego Evrope, a sad možemo reći svet. Drugi dan festivala donosi defile i koncert uz prateće sadržaje za sve učesnike poput obilaska prestonice, a za nedelju su planirane likovne radionice i igre bez granica. U poseti Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi ovog vikenda se nalazi generalni biskup iz Slovačke, dr. Miloš Klačik. Gost će u prepodnevnim satima sutra govoriti na nedeljnom bogosluženju u crkvi, a u 19 časova u prostorijama Starog parohijskog doma, sadašnjeg centralnog arhiva, bit će promocija njegove knjige Uticaj Luterove reformacije na slovački narod, koja je prevedena na srpski jezik. Ovo značajno delo iz duhovne istorije sa slovačkog je prevela sveštenica Svetlana Vojnić-Feldi i prva prezentacija prevoda bit će upravo u Staroj Pazovi. Sutra će u Golubincima i u Vojki biti redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Transfuziološki autobus će se u Golubincima nalaziti u dvorištu osnovne škole u vremenu od 8 do 10.30, a u Vojki će isti biti od 11.30 do 14 časova na platou ispred zgrade mesne zajednice. Akcija se održava pod sloganom Data krv, život znači.
Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži u Novoj Pazovi za ponedjeljak 28. maj od 9 do 14 časova, kada će bez struje biti sljedeće ulice: Kozaračka, Dušana Vukasovića, Vuka Karadžića od broja 8 do trafo stanice Vojvodić. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U Srbiji će sutra biti toplo i sparno, ujutro i prepodne će u većini mesta biti pretežno sunčano, samo će na istoku i jugoistoku biti umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kišom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Staroj Pazovi i okolini sutra najniža oko 17, najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. I toliko za ove vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.